Prvi tenisar sveta Novak Đoković neće igrati na predstojećem ATP kupu u Sidneju, saopštili su danas organizatori. Kako se navodi na sajtu takmičenja, za Srbiju će igrati Dušan Lajović, Filip Krajinović, Nikola Čačić i Mati Sabanov. Umjesto selektora Viktora Trojickog, selekciju će predvoditi Ivan Sabanov, prenosi Beta. Svaki sportista koji namerava da igra u Australiji mora da bude vakcinisan protiv koronavirusa, a Đoković ne želi da otkrije da li je primio vakcinu. Neizvestan je njegov nastup na prvom Grand Slam turniru u sezoni Australian Openu. Đoković bi pobjedom na tom turniru postao rekorder po broju osvojenih Grand Slam titula, 21. Posle otkazivanja Dominika Tima i Denisa Novaka, selekcija Austrije povukla se sa takmičenja, pa će umjesto nje u grupi B igrati Francuska. Iz ruskog tima povukli su se Andrej Rubljov, Aslan Karacev i Evgeni Donskoj, ali će ekipu predvoditi Daniel Medvedev. Takmičenje počinje 1. januara, a Srbija je u grupi A sa selekcijama Norveške, Čila i Španije. Najbolji tenisar svijeta Novak Đoković izabran je za najboljeg sportista Evrope za 2021. godinu u 64. izboru novinskih agencija. Izbor tradicionalno organizuje Poljska nacionalna agencija, učestvovalo je ukupno 26 agencija, a Srbiju je kao i prethodnih godina predstavljao Tanjug. Đoković osvajaš 3 Grand Slema ove godine, pobedio je sa 172 poena i četvrti put u karijeri osvojio ovo priznanje nakon 2011. 2015. i 2018. godine. Drugo mjesto osvojio je prošlogodišnji pobjednik fudbaler Bajerna Poljak Robert Lewandowski, 133 poena, a treći je novi svjetski šampion u Formuli 1 Holanđanin Max Verstappen, 125 poena. U top 10 još su norveški atletičar Karsten Warholm, 112 poena, holandska atletičarka Sifan Hassan, 94 poena, slovenački biciklista Tadej Pogačar, 79 poena, grčki košarkaš Janis Atenkupo, 55, italijanski sprinter Marcel Lamont-Jacobs sa 51 poen, švedski atletičar Armand Duplantis sa 29 poena i nordijska skijažica Norvežanka Tereza Johaug, 28 poena.